12. revija predstava mali formi po prvi put u decembru mesecu, tačnije od 1. do 4. pauza je 5. decembar, 6. decembra je naša predstava. Prva predstava 1. decembra, Živ mi ti, monodrama Bože, Dragana Bože Marijanovića na neodoljivom leskovačkom dijalektu. Druga predstava je četvrtak, 2. decembar, Neka bude šta bude, samo da je muško. Predstava beogradskih glumaca, tačno je glumaca Beogradskog dramskog pozorišta i pozorišta na Terazijama, Sandre Bugarski i Vladana Savić. U četvrtak, to je 3. decembar, predstava Crveni šešir, to je istinita priča o dvema poznatim srpskim glumicama u izvođenju Nine Lazarević i Nade Blan. Petak, 4. decembar, pardon, subote, ali tako, do subote, to je četvrta predstava, Dobri čovjek, predstava kabaretskog tipa, u kojoj igraju Ljiljana Blagojević, Vesna Stanković i Branislav Tomašević. Rekao sam, nedelja, 5. decembar je dan pauze, da bi u ponedeljak naša publika imala prilike da vidi još jednom ansambl predstavu, komediju, neću da platim i ne mogu da platim.